Dobro vam večer, poštovani gledatelji, uvodne minute. U večeras posvetit ćemo evropskom prvenstvu, a više o evropskom prvenstvu govori kolega Vedran Drljević. Dobro vam večer. Sutra počinje 14. po redu evropsko nogometno prvenstvo koje će se održati u Ukrajini i Poljskoj. 16 najboljih evropskih reprezentacija bit će podijeljeno u 4 grupe sa po 4 tima, a samo dvije prvoplasirane selekcije osigurat će četvrtfinale. U grupi A igraju domaćin Poljska, Grčka, Rusija i Češka, koje će svoje utakmice odigrati sutra u Varšavi i Vroclavu. Poljaci vjeruju da će uz napadača Borusije iz Dortmunda, Roberta Lewandowskog i podršku navijača stići u drugi krug. Rusija je svoju snagu pokazala još u kvalifikacijama, dok nikada ne treba otpisati Češku sa Rosijskim i Čehom, te Grčku prvaka Evrope iz 2004. godine. Grupu B zovu još grupom smrti. Tu se nalaze Holandija, Njemačka, Danska i Portugal. Njemačka i Holandija su favoriti za naslov prvenstva, dok će Portugal sa velikom zvijezdom madridskog Reala Ronaldom biti veoma nezgodan protivnik Van Persiju i Mesutu Özilu. Iako Dansku mnogi smatraju outsiderom, treba napomenuti da su upravo oni bili prvi u kvalifikacionoj grupi za plasman Euro ispred Portugalaca. Zanimljivo je i u grupi C koju predvode aktualni prvaci Evrope, reprezentacija Španije. Tu su još Italija, Irska i Hrvatska. Iako je selektor Furije del Bosque ostao bez napadača Davida Vilje, Španiju će predvoditi Llorente i Torres, potpomognuti Xavijem, Iniestom i Fabregasom. Oni žele biti prva reprezentacija koja će osvojiti tri velika prvenstva za redom. Hrvatska i Irska će voditi veliku borbu za naredni krug, dok Italijani, pored skandala o namještanju utakmica u seriji A, koji ih je zadesio u oči ovog eura, uvijek imaju ulogu favorita na velikim takmičenjima. I posljednja grupa D rezervisana je za Englesku, Francusku, Švedsku i domaćine Ukrajinu. Kapiten Ukrajine, legendarni Ševčenko, izjavio je da je ovo šansa generacije i da se nada finalu u Kijevu. Vjerovatno isto žele Benzema, Ribery, Rooney i Ibrahimović. Engleska je doputovala Ukrajinu bez nekolicine povrijeđenih napadača, a selektor Hodgson ističe da Englezi upravo u tome vide šansu jer su najbolji kada nemaju ulogu favorita. Francuska ima odličnu seriju od 18 utakmica bez poraza u nizu i to im daje za pravo da se nadaju uspjehu. Kada govorimo o Švedskoj, dovoljno je samo reći Zlatan Ibrahimović. Prve utakmice među Poljske i Grčke te Rusije i Češke na programu su sutra u 18, odnosno 20 sati i 45 minuta.